Sa brda crkvina sinoć su se mogle čuti kompozicije Mozarta, Šostakovića, Pjacole, Rahmanjinova, Šuberta, Bramsa, a sve u izvedbi istaknutih profesora, kompozitora, dirigenata i studenata muzike iz cijelog svijeta. Trebinjci ovih dana posebno su počastvovani koncertima najbolje klasične muzike, a gosti i učesnici festivala ljepotama Dučićevog grada. Uživaju u druženju jedni sa drugima, u upoznavanju grada koji je izuzetno topao, šarmantan, predivno je. Trebinje je jedno predivno mesto i mislim da ljudi koji su odavde nisu ni svesni kakav je to dijamant, gledajući sa nekim sa stranim očima, i moji prijatelji koji su iz Amerike, svi su oduševljeni, tako da uživaju u raznim kupovinama. Caitlin Henley doputovala iz Vašingtona, student je muzike na odseku za violončelo. Ovih dana, kaže, posebno uživa jer u ovom dijelu svijeta nikada nije bila. Trebinje dodaje, posebno inspiriše. Magičan je grad. Razmišljam samo kada ću ponovo doći, jer sam ovdje prvi put. Svi su toliko gostoljubivi i prijateljski raspoloženi, a to je perfektna atmosfera za stvaranje muzike i umjetnosti. Ja sam veoma uzbuđena. U okviru Music and More Summer Festa bit će održana još dva koncerta. Ljubitelje klasične muzike večeras od 20:30 očekuje koncert u Muzeju Hercegovine, a u nedjelju u istom terminu spektakularni završni koncert sa orkestrom u Kulturnom centru Trebinje.